Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Održana svečana akademija povodom Dana rudara. Dan rudara obilježen je u vrtiću Mladost. Rudarski penzioner uživa u penziji već 30 godina. U Federaciji BiH cijene u novembru veće od 1,2%. Svim rudarima u Bosni i Hercegovini i njihovim porodicama upućujemo iskrene čestitke povodom 21. decembra Dana rudara. Svečanom akademijom u Domu kulture u Kaknju obilježen je 21. decembar, Dan rudara. Najzaslužnijim rudarima dodijeljena su priznanja, a predstavljeni su i ovogodišnji rezultati poslovanja rudnika mrkog uglja. Tokom akademije istaknuto je i da Kakanski rudnik, iako uz brojne poteškoće, radi na poboljšanju i humanizaciji uslova rada, kako u jamskim, tako i površinskim otkopima uglja. Rudnik mrkog uglja Kakanj na današnji dan 21. decembar ispunio je plan proizvodnje za ovu godinu. Iako se ove godine, kao i ostali rudnici u sastavu koncerna Elektroprivrede BiH, susreo sa mnogobrojnim poteškoćama, između ostalog protestima rudara, uspio je prevazići probleme i nastaviti proizvoditi ugalj za potrebe proizvodnje električne energije. Za narednu godinu planirano je da Kakanjski rudnik proizvede 1,1 milion tona uglja za potrebe termoelektrani Kakanj za održavanje elektroenergetskog sektora. Rudnik Kakanj ima kapacitete što površinske, što podzemne i o omjeru 70%-30% jamskog uglja mi ćemo uspjeti za iduću godinu obezbijeti 1.100.000 tona mrkog uglja iz Kakanja. Naravno, to ćemo uspjeti sa 1.400 radnika i sa svom tehnologijom, našom proizvodnom i sa mehanizacijom kojom raspolažemo kako u jamskoj, tako i u podzemnoj eksploataciji. Iz Elektroprivrede BiH naglašeno je da Elektroprivreda zajedno sa rudnicima koncerna treba proći kroz trenutno teško i izazovno vrijeme energetske tranzicije kako bi rudnici uglja u koncernu u budućnosti bili respektabilna preduzeća sa uspješnim poslovnim rezultatima. Energetska tranzicija kroz koju prolazimo danas svi mi u Bosni i Hercegovini i u energetskom sektoru i širi u regionu pa i u evropskoj zajednici neminovno nameće i određene procese restrukturiranja kako bi se prije svega povećala produktivnost u samim rudnicima koncerna, ali i u kompletnoj elektroenergetskoj djelatnosti. U tom cilju Elektroprivreda vodi određene procese koji moraju biti više socijalno prihvatljivi i poslati određene poruke da zajedno Elektroprivreda sa rudnicima koncerna treba proći kroz ovo teško vrijeme energetske tranzicije. Za primjeran, izuzetan, odgovoran i disciplinovan rad, priznan je radnik godine za 2021. godinu u pratećim djelatnostima, izabran je Ramiz Brodlija. Priznanje radnik godine u površinskoj eksploataciji uglja dodijeljeno je Salki Bistrivodi, dok je priznanje radnik godine za 2021. godinu u podzemnoj eksploataciji uglja dodijeljeno Samiru Traki. Sva trojica nagrađenih komorata naglasili su da su sretni i zadovoljni, te da će se i u narednom periodu truditi da opravdaju titulu najboljeg radnika. Ja sam uposlenik na pogonu Haljnići, radim na održavanju samovodne hidraulične podgrade, znači bravo na održavanju samovodne hidraulične podgrade. Radim 20 godina, veliko breme za mene, znači ja se moram trudio sam se, još više se moram sad truditi. Počnem iz rudarske porodice. Otac mi je rahmetli radio u rudniku. I Amidža mi je radio u rudniku. Mene se zaposlio 84. u aprilu. I ovo što sam dobio, ja mislim da je nešto zbog njihan, a i ja. Radim 39 godina na rudniku. I veliko je zadovoljstvo biti radnik godine. Znači, ostala mi je godina do penzije i sada kažem, eto, zadovoljno sam. Kakanjski rudnik mrkog uglja po ispunjenju plana proizvodnje ističe se u odnosu na ostale rudnike. Izvršni direktor za proizvodnju u Elektroprivredi BiH naglasio je da svi rudnici mogu računati na podršku Elektroprivrede s ciljem da zajednički poboljšaju uslove, rad i proizvodnju u svim rudnicima Federacije BiH. Tu se
rudnik mrkog uglja Kakanj ističe kao lider u koncernu sa vrlo uspješnim poslovnim rezultatima, ostvarivanjem poslovnih planova, a nadam se u narednoj godini da će to biti i puno, puno bolje. Nadam se da će pozitivno rudnik poslovati i obzirom na sve ove okolnosti, dakle, predstoji nam jedan težak period koji ćemo zajedno proći u narednom periodu. S tim u vezi želim i sa ovog mjesta na ovaj dan uputiti poruku da rudari od strane Elektroprivrede Bosne i Hercegovine neće biti zaboravljeni, imaće svu podršku i svu pomoć koja je potrebna da bi došli do ovih uspješnih poslovnih rezultata. Sa obilježavanja Dana rudara poručeno je da rudari na prvom mjestu čuvaju sebe, svoje živote i jedni druge, jer život rudara nema cijenu. U povodu obilježavanja 21. decembra Dana rudara danas je u Gradskom spomen parku upriličeno polaganje cvijeća s ciljem prisjećanja na sve rudare koji su poginuli u rudarskim nesrećama i rudare koji su poginuli u odbrani domovine Bosne i Hercegovine. Polaganju su prisustvovali predstavnici rudnika mrkog uglja Kakanj, Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, općine Kakanj i brojni građani. Tokom svog obraćanja direktor rudnika mrkog uglja Kakanj Sead Imamović naglasio je da je u rudarskim nesrećama poginulo 385 kakanjskih rudara, dok je 81 rudar poginuo tokom dva rata. Hronološki gledano, 1916. godine u Staroj jami u reviru Pope poginuo je 21 rudar. 1934. godine u Staroj jami poginulo je 128 rudara. 1965. godine u jami Orasi poginulo je 128 rudara, iza kojih je ostalo 421 maloljetno dijete. 1986. godine u jami Seoce poginulo je 5 rudara, članovi Čete za spasavanje. 2015. u jami Begići Bištrani poginula su 4 rudara. U Narodno-oslobodilačkom ratu poginulo je 17 rudara, dok su u agresiji na Bosnu i Hercegovinu poginula 64 rudara. U konačnici taj broj iznosi 466 poginulih rudara. Povodom 21. decembra Dana rudara čestitku je uputio općinski načelnik Mirnes Bajtarević uz poruku da su kakanjski rudari simbol snage, optimizma, solidarnosti i zajedništva, zbog čega se Kakanj njima ponosi. Čestitke su uputili i premijer Zeničko-Dobojskog kantona Mirnes Bašić i predsjedavajući Skupštine Ćazim Huskić, ističući da Zeničko-Dobojski kanton ima posebno mjesto u elektroenergetskom sektoru Federacije BiH i koncernu Elektroprivrede BiH, zahvaljujući termoelektrani Kakanj i rudnicima u Kaknju, Brezi i Zenici. Stoga, rudari imaju posebno mjesto u našem društvu, jer rade izuzetno težak i častan posao, zbog čega sve nas čine ponosnim, kaže se između ostalog u čestitci. Dan rudara obilježen je i u vrtiću Mladost, kojeg su danas posjetili rudari i uposlenici Kakanjskog rudnika. Djeca ove javne ustanove sa svojim odgajateljicama su u znak zahvalnosti za sve što rudari rade za Kakanj pripremila kulturno-umjetnički program i na taj način čestitala Dan rudara. Povodom obilježavanja 21. decembra Dana rudara, predstavnici rudnika mrkog uglja Kakanj i rudari tradicionalno su posjetili djecu vrtića Mladost. Kako bi obilježili Dan rudara i upoznali djecu sa značajem rudarstva i zanimanjima rudara, odgajateljice ovog vrtića zajedno sa djecom su u čast rudara pripremile prigodan program. Ja se zovem Karim Neymarlija, danas je Dan rudara, sretan Dan rudara. Ja se zovem Nadija. Danas je Dan rudara. I oni su naši hrabri. Predan rad sa djecom, učenje od malih nogu životnim vrijednostima, pojašnjavanje važnosti zanimanja onih koji doprinose životu jedne zajednice, pokazatelj je kvalitetnog rada, a upravo to pokazuju svojim radom odgajateljice i uposlenici javne ustanove Mladost Kakanj na čelu sa direktoricom Helminom Murtić. Ono što je najbitnije možda od svega što mi učimo kao djecu, koja je poruka rudara, to je njihova solidarnost.
Bili bismo svi veoma ponosni da naša djeca sutra odrastu u ljude koji će cijeniti solidarnost, drugarstvo, biti spremni pomoći jedni drugima i svim ljudima kojima je to potrebno. Dan rudara je za Rahmana Muminovića, zamjenika poslovođe ventilacije u rudniku Mrkog uglja Kakanj, a koji je zaposlen u rudniku već 25 godina, veliki praznik. Proslavlja ga sa svojim kolegama i u krugu porodice. Mladima poručuje da budu dobri ljudi i da u budućnosti časno obavljaju svoj posao i poziv za koji se odluče. Za mene kao dan rudara jedan od najljepših dana u našem radnom vijeku i poslu koji obavljamo, gdje se svi rudari taj dan obilježavaju, sastaju s familijom, porodicama, druženje. Gledajući situaciju kompletnu, trenutnu u nas u Bosni i Hercegovini, ja bi svoj djeci, pošto ja imam dva sina, jedan mi je sin ide medicinu, jedan je varioc, i uvijek im savjetujem da budu ko ja i bolji od mene. Ja radim, eto kažem, 25 godina, redovno, bez bolovanja, bez izostanaka, još 3,5 godine penzija, ako Bog da. Želio bi da sva djeca ova što su trenutno u našem vrtiću ovdje, što rastu uz ove tete, da budu sretna, da dožive svoj vijek život, da uspiju u životu, da se iškoluju lijepo, da postignu što veći uspjeh u školi, da budu doktori, inženjeri, naučnici, što veći uspjeh u životu da ostvare, a da naš rudnik traje što duže, da imamo posla, i ovaj grad da ima svoju nafaku i mi kao rudari na svoju nafaku i dočekamo svi hajli penzije. Ovakve posjete od izuzetnog su značaja za mališane kako bi se družili i bolje upoznali sa zanimanjem rudara, s obzirom da je Kakanj rudarski grad i da gotovo pa nema porodice iz koje neko nije bio ili je trenutno zaposlen u rudniku. Rudarsko zanimanje je teško, ali časno, poručuju ovi mališani. I sretno! Uz dan rudara donosimo vam i priču o Sulejmanu Džini, jednom od najstarijih živućih rudara Kakanjskog rudnika. Svoj radni vijek proveo je u rudniku, a penzioner je već 32 godine. Zdravlje ga još uvijek dobro služi, što mu omogućava da bude aktivan u poslovima na svom imanju u Koprivnici. Sulejman Džino ima 81 godinu i kaže da i u devetoj deceniji života voli da radi, a upravo ga rad održava vitalnim i zdravim. Njegova autohtona bosanska avlija i predmeti iz različitih vremena pokazatelj su Sulejmanovog napornog višedecenijskog rada. Voli se pohvaliti da je bio aktivan i društveno koristan od malih nogu, pa je tako učestvovao u svim vjerskim dužnostima, običajima i kroz sve te aktivnosti doprinosio je svome džematu. U rudniku Mrkog uglja Kakanj stekao je penziju. Bio je jedan od onih rudara koji su se istinski zalagali u ostvarivanju rudarskih zadataka. Ja sam u penziji već od 90. godine. To je 32. godina. Ja sam radio u rudnicima Orasma, gdje je bila katastrofa. Sam ja trebao u drugu smjenu, a to je bilo u prvoj smjeni. Pa sam ja radio i u Hrošćevi, pa sam radio u Orasima, pa radio u Ričici, pa radio u Haljnićima. Iz Haljnića sam otišao u penziju jer sam otišao na bolovanje Perisu Kišmu u Sarajevu. I više ja nisam radio. Znači, kako sam završio operaciju, ja sam tada im penzionirao, ali sam i navršio puni radni staž. I 33 godine ja sam u penziji. Današnje vrijeme dosta se razlikuje od vremena Sulejmanove mladosti. Ipak ovaj vremešni čovjek smatra da svako vrijeme obilježe dobri i loši ljudi, pa se i vrijeme opisuje po njima, odnosno po odlukama koje svako za sebe pojedinačno donosi. To se svakako odnosi i na predstavnike vlasti i odluke koje oni donesu u ime naroda. A na pitanje šta on misli o statusu današnjih penzionera, Sulejman odgovara ovako. Sad nije dobro, nema pravi radnika, a nema pravi ni političara. Nema ni jedni ni drugi. Sad se više hoće da se ne radi, a da pare prima. Ne mre to tako biti. Moraš rad i da bi mogu imat. Sad ljudi, kao evo naša opština, na primjer, kako je napravljena,
Još ja u tu opštinu nikad nisam ulišao, ništa ne tražim. A da i danas dan ja radim, persuo prstacu, persuo kiću. Meni, evo sad sam snijeg razbacivo. A mladići, 20-30 godina on od babe traži dinar da dobije, zovneš ga da ti šta pomogne, ne mogu ja to. A ne, njemu ne volja predsjednik opštine, ne volja ono, on sve brigu vodi o drugome, a neće da kaže, pa ne volja mi ja, ne radim, hoću da uživam svaku noć u izlazak na kakav, ba, babu i mater satraši, ne mora im nikoga davat pare. Bosanska avlija u kojoj se vidi trud ovog domaćina ujedno opisuje i bosanskog čovjeka. On sa svojom hanumom uživa u plodovima svoga cjeloživotnog rada. Kaže Sulejman, tako je odgojio i djecu, pa mu je posebno drago kada mu sin koji je krenuo njegovim rudarskim stopama dobije neko priznanje. Sviće djece, ja imam troje. Imam jednu šerga rudata na Kološeku od Visokog, imam jednog sina Amira Džinu i on je isti radnik, dobio i ono plaketonu kad se dijeli ono u decembru, a i ja imam dvije. I mene i sad spominju na održavanju kad daju te plakete. I imam jednog sina, on radi kod privatnika u Dobuju. Muhabet sa 4 godine mlađim bratom Enesom, koji također uživa u plodovima svoga rada i prima penziju preko 30 godina, a koju je stekao između ostalog radeći i u rudniku, ga opušta. Dvojica braće na mlađe generacije nastoje prenijeti svoja životna iskustva i znanja, jer su mišljenja da je rad lijek za sve i sve dok čovjek radi, on i živi. Svojim sugrađanima poželjali su da imaju lijepu i svjetliju budućnost. Svim komoratima poručili su da se od onih čuvenih 7 kora na njihovom pošteno zarađenom hljebu može lijepo živjeti, ali raditi se mora. Rudarskim sretno, svim rudarima, a posebno onim kakanjskim, čestitali su 21. decembar, Dan rudara. Potrošačke cijene u Federaciji BiH u novembru su u prosjeku bile veće za 1,2% u odnosu na oktobar, objavio je Federalni zavod za statistiku. U novembru u odnosu na prethodni mjesec odjeća i obuća u prosjeku su bili jeftiniji za 1%, a rekreacija i kultura za 0,1%, dok se u ostalim odjeljcima cijene u prosjeku nisu mijenjale. U Federaciji BiH u novembru ove godine u odnosu na isti mjesec prošle cijene su porasle za 5,4%. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona i Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica će tokom 2022. godine započeti niz zajedničkih projekata koji za cilj imaju standardizaciju i poboljšanje zdravlja, unapređenje edukacije i sposobnosti učenika u školama ovog kantona. Predloženi pravci djelovanja su radionice o zdravoj ishrani, postepeno mijenjanje navika, ali i uvođenje standarda i minimuma koje interne ili školske kuhinje u najmu prostora moraju ispoštovati kad su kvalitet i zdravstvena ispravnost ovakvog tipa objedovanja u pitanju. Općina Žepče je u decembru ove godine potpisala ugovor sa Federalnim zavodom za zapošljavanje prema kojim se nastavlja realizacija projekta Pomoć u kući. Projekat se odnosi na pružanje zaštite i njege starijim osobama, a provodi se u saradnji sa Centrom za socijalni rad Žepče. Ukupna vrijednost projekta iznosi 96.608,28 km, od čega Federalni zavod za zapošljavanje izdvaja 57.600 km, a općina Žepče 39.008 km. Ciljevi projekta su doprinijeti zdravlju i blagostanju socijalno osjetljivih osoba i osoba sa onesposobljenjem, olakšavajući svakodnevni život u vlastitim domovima. Općinski načelnik Suad Huskić i direktor firme Intep Tešanje nakon provedene procedure javne nabavke potpisali su ugovor za gradnju sportske dvorane u Jelahu, faza 2. Vrijednost ugovora je 260.910 km. Ovom fazom radova je predviđeno zidanje i vanjska stolarija, armirano-betonska podna ploča i odvodnja površinskih voda. Pratili ste vijesti. Hvala vam za pažnju i doviđenja.